U novostima u 18.45 večeras gledajte. Od koronavirusa u Bosni i Hercegovini 1279 novo zaraženih, preminulo 86 osoba. Štab odlučio, od ponedeljka se srednjoškolci vraćaju u klupe, studenti na fakultete. Direktor Doma zdravlja Prijedor i načelnica higijensko-epidemiološke službe zvanično osumnjičeni. Otvorena istraga zbog propadanja 1300 vakcina. Dalje izgradnja nove Nešković pumpe u Prnjavoru legalna. Nastavak redovne sjednice Narodne skupštine, na kojoj će se naći pismo visokog predstavnika najvišem zakonodavnom tijelu Srpske, zakazan za 27. april. O pripremama opozicije za predstojeće opšte izbore u srijedu najavio predsjednik SDS-a Mirko Šarović. Sutra padavine, temperatura do 10 stepeni. Novosti televizije K3, 18.45.